Odlukom predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine i odlukom generalštaba armije Republike Bosne i Hercegovine i komande drugog korpusa u okviru 21. divizije kopnene vojske 26. marta 1995. formirana je 211. oslobodilačka brigada sastavljena od prekaljenih ratnika Srebrenika, Gradačca i slobodnih brčanskih teritorija. U povodu obilježavanja druge godišnjice formiranja brigade u Srebreniku je 29. marta ove godine održana prigodna svečana akademija. Iako je prvo okupljanje brigade bilo tek 11. aprila 1995. godine, njene gazije su do tada imale brojna borbena iskustva. Epitet oslobodilačka i renome boraca koji su ušli u njen sastav dovoljni su sami po sebi da 211. oslobodilačka brigada s pravom ponese naziv udarnom pesnicom Posavine. Od njenog osnivanja pa do Dejtonskog mira, njen ratni put okarakterisan je najmanje dvjema komponentama, istakao je major Ibrahim Salihović, komandant 211. oslobodilačke brigade. Bila je neprestano angažovana u skoro svim odlučujućim bitkama ofanzivnog ili odbrambenog karaktera na ramčarsko-posavskim ili na planinsko-nepristupačnim ratištima i drugo iz skoro svih okršaja. Izlazila je kao pobjednik, često izvršavajući postavljene zadatke prije planiranog roka. Kraj rata brigada je dočekala sa 13 odlikovanih boraca, najvišim vojničkim priznanjem, značkom Zlatni Ljiljan. U njenom sastavu borili su se brčanski poskoci, gradačačka legendarna sedmica i srebrnička ljuta petica, kako su popularno nosile nazive najelitnije jedinice Bosanske Posavine. Evocirajući uspomene na ratni put 211. oslobodilačke brigade, načelnik štaba drugog korpusa, brigadir Sulejman Budaković, na svečanoj akademiji održanoj u Srebrniku, tom prilikom je istakao nekoliko najznačajnijih segmenata. U julu 95. godine vožene su teške borbe, kao što je malo prije rečeno, u širem reonu područja Zvornik Sapna, odnosno u reonu Baljkovice. Tada je 211. oslobodilačka brigada probila zajedno sa 242. oslobodačkom brigadom linije odbrane i omogućila izvlačenje preko 3.500 boraca i preko 1.000 civila, vojnih obveznika, ali ne civila, vojno sposobnih, znači muškaraca, iz Srebrnice. Drugi uspjeh je ovo što je malo prije rečeno, praktično prva jedinica skupa sa oklopnim bataljonom koja je probila linije u našoj velikoj, praktično jedinoj operaciji koju smo uspjeli izvesti tokom odbrambeno-oslobodilačkog rata, znači probijanje linija u reonu Seona Lozna za vrijeme vozučko-ozrenske operacije. Tada je 211. oslobodilačka brigada skupa sa okupnim bataljonom, odnosno njegovim dijelovima, prva probila linije i omogućila spajanje drugog i trećeg korpusa, znači oslobađanje u konačnom negdje oko 50 sela i zaselka. Nakon prigodnih izlaganja najviših starješina drugog korpusa i predstavnika vlade Tuzlansko-Podrinjskog kantona, koji su svojim prisustvom uveličali svečanu akademiju u povodu obilježavanja dvogodišnjice 211. oslobodilačke brigade, najzaslužnijim pojedinicima uručena su priznanja i nagrade komandanta drugog korpusa brigadnog generala Seada Delića. Po završetku oficijalnog dijela programa održan je i sadržajan kulturno-zabavni program u kome su uzeli učešće i najeminentniji kulturni djelatnici Tuzlansko-Podrinjskog kantona.